uz moju bih, dalje je bliže. Poštovani gledaoci, dobroveče. Egzodus medicinskog kadra iz Bosne i Hercegovine se nastavlja. Nezadovoljnih je sve više. Razlozi su jasni, niske plaće i loš socijalno-ekonomski položaj. Dok se starosna struktura koja je iznijela rat spreman za penziju, mladi ljekari masovno odlaze. Koliko dugo ljekari čekaju na bolje uvjete rada, još duže pacijenti u redovima čekaju na pregled. Nema reagenasa, nema vakcina, nema doktora, ali pacijenata ima. Doktor Edo Selimić, ujedno i predsjednik sindikata radnika u zdravstvu kantona Sarajevo, ne pamti lošije stanje. Odlaze svi. Dakle, odlaze ljudi sa koeficijentom 1 radnici, spremačice, do tog subspecijalističkog koeficijenta. Dakle, ljudi su generalno nezadovoljni. U ambulanti u mjesnoj zajednici Alipašin Most liječi se oko 1400 građana. Pola radnog vremena je zatvorena da bi doktor pola radnog vremena radio u ambulanti Miljacka koja opslužuje svega 140 pacijenata. Mještani ogorčeni. Iz javne ustanove Dom zdravlja kantona Sarajevo kažu da je to posljedica godišnjih odmora i bolovanja. Ambulanta Miljacka je otvorena 18. januara i odmah nakon toga smo bez ikakvog prethodnog obavještenja našli raspored novog radnog vremena. Epilog je to nezadovoljnog broja doktora, te na ovaj način krpe rupe i nedostatke u sistemu primarne zdravstvene zaštite. Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo je taj koji će reći kolike su potrebe i čega u zdravstvu na kantonu Sarajevo. I to je završena priča. Uporedo sa ovim problemima intenzivira se jednako ozbiljan odlazak ljekara. U protekle 3 godine BiH je napustilo na stotine eminentnih stručnjaka i puno više srednjeg i višeg medicinskog kadra. Razlozi su uglavnom isti, male plate i loši uslovi rada. Kantonalna bolnica Zenica nedavno je ostala bez još 3 ljekara. No, kako sam čuo od njih, za nemjerljivo bolje uslove rada, a i puno manje posla nego ovdje što ima. Ja recimo radim kičmena. Operacije na kičmama na stolu koji je star nekih 50 godina na hidraulični pogon iz kojeg još curi ulje. Odlazak ljekara je bolan zbog toga što se radi odlasku specijalista koji imaju višegodišnje iskustvo u radu i postaju nosioci posla u svojoj oblasti. Poglede u inostranstvo upiru i doktori iz Tuzlanskog, ali i drugih kantona. Negdje preko 120 ljekara u protekle 3 godine je napustilo naš kanton. Imamo priliv pacijenata, dakle duplo veći, a plate su nam 1/4, odnosno 4 puta manji nego na zapadu. Jer sada smo već ispod prosjeka doktora prvog stanovnika. Sve više mladih ljudi traže svoje kako mjesto u zapadnim zemljama, ubivači isto i u Sosnanskog kantona nezadovoljavajuća situacija. Dok doktori odlaze, sve više zdravstvenih ustanova grca u dugovima. Dug je u Republici Srpskoj već dostigao 1 milijardu maraka. Veliki je to dug da bi pomogle prinudne naplate kao što se tokom marta ove godine pokušalo sa Trebinjskom bolnicom, koja je poreznoj upravi dugovala 5,7 miliona maraka. Dugovi u federaciji prešli su 400 miliona maraka, a političari su vidjeli rješenje u otpisu tog duga. Dok se rješenja čekaju, doktori odlaze.